U Srpskoj 19 novo oboljelih, na području Istočne Hercegovine nema novih slučajeva virusa korona. Epidemiološka situacija stabilna, proširiti obim testiranja. Kovačević, Bošnjaci su konstantna prepreka napretku, a Srpska trpi štetu. Kon otkrio kada se može očekivati kraj epidemije. Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vijesti Herceg televizije u 16.30. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić izjavio je da je u Republici Srpskoj još 19 lica pozitivno na virus korona od testiranih 209, kao i da su se od bolesti izazvane ovim virusom oporavile 262 osobe. Što se tiče područja Istočne Hercegovine, danas nisu registrovani novi slučajevi oboljelih od ovoga virusa. Prema Šeranićevim riječima, među novozaraženima je 10 žena i 9 muškaraca, a od ovih 19 osoba 5 je već hospitalizovano u UKC-u Republike Srpske. Kada je u pitanju struktura lica kod kojih je utvrđena pozitivnost na virus korona u posljednjih 24 časa, radi se o 9 osoba iz Banja Luke, 3 osobe iz Kotor Varoši, 2 iz Oštre Luke i po jedna iz Kneževa, Kozarske Dubice, Čelinca, Laktaša i Prnjavora. Kada je u pitanju starosna dob, 4 žene su srednje životne dobi, a 6 žena je starije životne dobi, 6 muškaraca je srednje životne dobi, 2 su starije i 1 je mlađe životne dobi. On je naveo da su još jedan zaposleni i 2 korisnika doma za stara lica u Kneževu pozitivni na virus korona, kao i njegovatelj u jednom domu za stara lica u Banja Luci. Kada je u pitanju dom u privatnom vlasništvu u Kneževu, tamo smo već uzeli 21 uzorak, od kojih su ova 3 potvrđena kao pozitivna, a ostalih 18 znači bilo negativno, plus što uzimamo i dalje uzorke svim korisnicima samog doma. Ista stvar će biti i sa domom za stara lica koji je u privatnom vlasništvu u Banja Luci. Često ljudi pitaju da li je virus ušao u domove za stara lica. Ja bih to odgovorio da smo mi otišli da tražimo virus u domovima za stara lica, ne čekajući da se on nama prvi javi, nego upravo na ovaj način kroz zdravstveni nadzor želimo da preventivno djelujemo na bilo koju moguću eskalaciju pojave virusa u ustanovama koje su za nas rizične. Govoreći o hospitalizovanim licima, Šeranić je rekao da se na UKC-u nalazi 131 pacijent, od kojih je 40 sa teškom kliničkom slikom, 7 na respiratoru, a 3 na neinvazivnoj mehaničkoj ventilaciji. Na staroj lokaciji pulmologije nalazi se 69 pacijenata, a na staroj hirurgiji 5 sa lakšom i srednjom kliničkom slikom. 22 lica se liječe u našim bolnicama, u Doboju 4, u Prijedoru 3, Trebinju 9, Istočnom Sarajevu 5 i Foči 1 lice. Kada su u pitanju objekti za izolaciju karantinskog tipa, znači to su naši studentski centri ili domovi učenika, 97 lica je koji su pozitivni na virus korona, koji nemaju simptoma, smješteni u ovim ustanovama i dalje se prati njihovo zdravstveno stanje. Direktor Svjetske zdravstvene organizacije u BiH Viktor Olšavski rekao je da su mjere koje su preduzete u borbi protiv virusa korona u BiH i Republici Srpskoj efikasne i da nema ogromnog broja oboljelih koji mogu da ugroze zdravstveni sistem. On je dodao da je s Alenom Šeranićem razgovarao o mogućim scenarijima koji se odnose na situaciju u vezi sa virusom korona. Mi trenutno predviđamo 3 scenarija, a to je potpun prekid prenošenja virusa, odnosno bolesti sa čovjeka na čovjeka, a zatim talasi koji se ponavljaju i na kraju kontinuirana transmisija niskog intenziteta, odnosno niskog nivoa, i mi smatramo da je ovaj drugi scenario, odnosno ovi ponavljajući talasi, najvjerovatniji, uz kontinuiranu transmisiju niskog intenziteta, odnosno nivoa. S obzirom na to da slijede prvomajski praznici, Šeranić je poručio da moraju da se spriječe masovna okupljanja na izletištima, a što se tiče popuštanja mjera, on je naglasio da će ono ići postepeno. Od posljednjeg izvještaja na teritoriji grada Trebinja nema novih potvrđenih slučajeva infekcije virusom korona. Saopšteno iz gradskog štaba za vanredne situacije, na području Trebinja zaraženo je 17 osoba, od kojih je njih 4 hospitalizovano u bolnici, dok se njih 13 nalazi u karantinu u studentskom centru. U protekla 24 časa 3 osobe su stavljene pod zdravstveni nadzor, od kojih jedna u karantinu dom učenika, a 2 u kućnu izolaciju. Zdravstveni nadzor završen je na
141 našim sugrađaninom. Ukupan broj osoba pod zdravstvenim nadzorom je 132, a iz ovoga nadzora je od početka evidencije izašlo 426 Trebinjaca. Trenutna epidemiološka situacija u Republici Srpskoj ocjenjena je kao stabilna na redovnom sastanku glavnog koordinacionog tima Republike Srpske i pored toga Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske preporučeno je da proširi obim testiranja. Najavljeno je da će u završnoj fazi biti formirana tri fonda čiji je osnovni zadatak da pomognu privredi. Glavni koordinacioni tim koji čini rukovodstvo Srpske konstatovao je da Republika Srpska ima dovoljno testova za virus korona, te preporučio Institutu za javno zdravstvo da proširi obuhvat testiranja stanovništva na ovaj virus, posebno kada je riječ o licima koja su po prirodi svog posla najviše izložena kontaktima, kao što su zdravstveni radnici, policajci, radnici u uslužnim djelatnostima i slično. Ocijenjeno je da je trenutna epidemiološka situacija u Republici Srpskoj stabilna i da nema eksponencijalnog rasta zaraženih virusom korona. Zbog svega, glavni koordinacioni tim je preporučio da se 27. aprila tekuće godine ukinu mjere zabrane rada za još neke subjekte iz oblasti uslužnih djelatnosti. Na današnjem sastanku je konstatovano da je u završnoj fazi najavljeno formiranje tri fonda, čiji je zadatak da pomognu privredi u novonastalim okolnostima. Riječ je o garantno-kreditnom fondu, čija je namjena finansiranje obrtnih sredstava i podrška likvidnosti malih i srednjih preduzeća, te obezbjeđenje garancija za obrtna sredstva i likvidnost malih i srednjih preduzeća. Kompenzacionom fondu, čija je namjena direktna podrška malim i srednjim preduzećima i preduzetnicima po osnovu poreza i doprinosa i minimalnih neto plata, koja su prestala sa radom zbog odluka kriznih štabova, kao i pomoć Zavodu za zapošljavanje oko isplate naknada za nezaposlenost i Fondu za pomoć jedinicama lokalne samouprave, čija je namjena pomoć javnim komunalnim preduzećima. Glavni koordinacioni tim i danas je apelovao na građane da se striktno pridržavaju svih preporuka nadležnih institucija kada je riječ o zaštiti od virusa korona, kao i na lica kojima je određena kućna izolacija da se strogo pridržavaju propisanih mjera. Načinom na koji su ministri iz reda bošnjačkog naroda glasali u savjetu ministara samo su još jednom potvrdili da su oni konstantna i kontinuirana prepreka bilo kakvoj vrsti napretka i razvoja u BiH, izjavio je portparol SNSD-a Radovan Kovačević. Ovim potezom Bošnjaci su potvrdili da bilo kakav dogovor sa njima, bez obzira da li u tom dogovoru učestvuju kao posrednici ili predstavnici Evropske unije ili ambasade SAD-a u BiH, u koju se oni inače zaklinju, uopšte ne garantuju da će oni to na što su se obavezali da realizuju i da će omogućiti da stvari u BiH krenu naprijed i da idu u korist građana kako Republike Srpske, tako i Federacije BiH, istakao je Kovačević komentarišući današnje neusvajanje odluke o povlačenju sredstava instrumenata za brzo finansiranje od MMF-a, a protiv koje su bili ministri iz reda bošnjačkog naroda. Očigledno je da njihovi sitni politički interesi su uvijek iznad svega, pa i čak i iznad interesa njihovih građana, a da ne govorimo o tome da uvijek i na svaki mogući način pokušavaju da blokiraju napredak Republike Srpske. On istakao da je ovdje riječ o sredstvima koja su potrebna Bosni i Hercegovini, Federaciji Bosne i Hercegovine i svim njenim kantonima, kao i Republici Srpskoj, u saniranju šteta koje su prouzrokovane pandemijom virusa korona. I to su sredstva koja su potrebna svima kako bi sačuvali privredu, da ljudi ne ostanu bez poslova i da nastave i u ovom periodu, koje možda čak ni ne rade, da primaju plate. To je nešto što je za nas uvijek prioritet svih prioriteta i iznad bilo kakvih političkih interesa, ali očigledno da to nije slučaj kada su u pitanju politički predstavnici bošnjačkog naroda u Bosni i Hercegovini. Ovdje je očigledno da su u pitanju unutrašnja previranja kako u SDA tako i u Federaciji Bosne i Hercegovine. Nažalost, Republika Srpska je kolateralna šteta kao i mnogo puta do sada. On je rekao da SNSD vjeruje i apeluje na njih da brzo riješe te svoje unutrašnje nesuglasice i da realizuju dogovor koji je postignut između političkih lidera srpskog, hrvatskog i bošnjačkog konstitutivnog naroda, između Republike Srpske i Federacije BiH, i da će dogovor koji je ranije postignut biti uskoro i realizovan.
U nastavku slijede vijesti iz ostalih istočno-hercegovačkih opština. U bolnici Trebinje trenutno je hospitalizovano 9 COVID oboljelih iz naše regije, od čega 4 Trebinjaca i njihovo zdravstveno stanje je stabilno. Od 9 hospitalizovanih, 3 ima tešku kliničku sliku, ostali su sa srednje teškim zdravstvenim stanjem. Za sada su svi stabilno, bez znakova pogoršanja i nijedno od njih nije na respiratoru, kaže direktorica bolnice Trebinje, doktorica Ljubica Miljanović. Ona je dodala da su za oboljele od virusa korona u bolnici Trebinje trenutno raspolaganje 2 respiratora, od kojih je jedan pored digitalnog rengen aparata kupio predsjednik kompanije Swiss Lion Rodoljub Drašković. Doktorica Miljanović je podsjetila da je srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik ranije najavio da će uskoro iz Kine u bolnicu Trebinje biti dopremljen jedan respirator sa neophodnom dodatnom opremom. Tim ruskih vojnih medicinskih stručnjaka stigao je danas u Nevesinje, gdje će izvršiti dezinfekciju Doma zdravlja i bolnice Nevesinje. Ruski ljekari i predstavnici Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske održali su sastanak sa rukovodstvom nevesinskih zdravstvenih ustanova, na kojem su razgovarali o preventivnim mjerama i zaštiti pacijenata i zdravstvenih radnika u okolnostima pojačanih epidemioloških rizika. Dogovoreni su i naredni koraci koje je potrebno preduzeti u borbi protiv virusa korona. Ruski stručnjaci će tokom dana izvršiti dezinfekciju prostorija u kojima najviše borave pacijenti, kao i spoljašnjih zidova i okoline objekata. Njihova su uvjerenja da će time biti omogućeni sigurni uslovi za rad, a pacijentima bezbjedni boravak. U Bileći od posljednjeg izvještaja nema novih potvrđenih slučajeva infekcije virusom korona, saopšteno iz opštinskog štaba za vanredne situacije. Na području Bileće zaraženo je jedno lice, a iz štaba su naveli da je epidemiološka služba postupila u skladu sa svojim propisima. Lice kod kojeg je utvrđeno prisustvo virusa korona smješteno je u karantin u studentskom centru u Trebinju. Zaraženo lice ostvarilo je 6 kontakata. Kontakti se nalaze u kućnoj izolaciji, uzeti su im uzorci za testiranje i sutra ujutro očekujemo rezultate. 4 osobe koje se nalaze u karantinu su također testirane i njihove rezultate očekujemo ujutru. Niko od testiranih nema simptome virusa korona, navedeno je u saopštenju. Od početka novonastale situacije pod ljekarskim nadzorom u Bileći je bilo 211 lica, a iz ljekarskog nadzora izašle su 153 osobe. U kućnoj izolaciji trenutno se nalazi 58, a u karantinu 6 lica, od kojih su 4 lica smještena u karantin, a 2 lica u karantinsku izolaciju pod posebnim uslovima. Pekara Peron iz Trebinja u teškim vremenima, kada vlada epidemija virusa korona, opštoj bolnici u ovome gradu dostavlja hljeb bez naknade. Kako kažu iz ovoga preduzeća, ovakvu praksu će sprovoditi sve do konačnog ukidanja vanrednog stanja na području Trebinja. Ovo je samo jedan u nizu humanih poduhvata, budući da je Peron i ranije imao slične akcije. Zbog redovne revizije opreme koju izvode Elektroprenos BiH u naredna 3 dana planirana su tročasovna isključenja potrošača u opštini Nevesinje. Najavljeno je iz radne jedinice Elektro Nevesinje prema sljedećem rasporedu. Srijeda 22. april od 11 do 14 časova Vitli Bojišta Čitluk. Četvrtak 23. april od 8 do 11 časova Kilavci Brežine. A od 11 do 14 časova Bišine, Udrežnje, Šumići, Rasti, Biograd. Epidemiolog Predrag Kon rekao je da se kraj epidemije koronavirusa može očekivati od 10. do 12. nedelje, kao i da prije toga predstoji ukidanje vanrednog stanja. Istakao je da slijedi vrijeme praznika kada se narod uobičajeno okuplja u većem broju, tako da je realno očekivati da se tek nakon toga može doći do potpunog ukidanja vanrednog stanja. Epidemiolog Predrag Kon ističe da je utisak da je koronavirus oslabio. Sve više otkrivamo vrlo blage slučajeve, pa čak i asimptomatske, tamo gdje radimo istraživanja, kao što je recimo bilo u socijalnim ustanovama, gdje su se pojavljivali oboleli, pa smo testirali zaposlene, tu smo otkrivali one bez ikakvih simptoma. Kako Kon kaže, virus je uveliko u cirkulaciji, ali izaziva vrlo blaga oboljenja ili nikakva. Kada je riječ o tome šta može da bude potencijalna prijetnja u 7. nedjelji, Kon kaže da to može da bude ulaz u neke kolektive, zdravstvene ili socijalne, budući da su ostali uglavnom zatvoreni. Kad budemo postupno vraćali mere,
Onda također moramo da vodimo računa da nas nešto ne iznenadi, neka greška. Dakle, svi oni koji treba da počnu da rade, treba da poštuju sve ono što je propisano za taj početak rada. Na pitanje kada se može očekivati kraj epidemije, Kon kaže da kada budu izašli iz osme nedjelje, onda se približava kraj ovoj situaciji. Približava se kraj. Tako negde 10. do 12. nedjelje se može očekivati da više nema nikakve epidemije, ali da nestane virus, to je sve manje verovatno. Tako da će se pratiti njegovo prisustvo i tokom toplijih dana, ali neće biti epidemije, jednostavno polako će popuštati sve mere i saopštavaćemo preporuke. Kada je u pitanju kraj vanrednog stanja, on kaže da je to nešto što će prvo da se ukine. Imamo pred sobom još određene praznike i vremena kada se uobičajeno okupljamo. Realno je očekivati da se tek poslije toga potpuno skine vanredno stanje. Prije toga je manje vjerovatno, mada nije nemoguće. Kon je ukazao da će sama epidemija i dalje trajati i da u okviru nje postoje vanredne mjere, kao što su zabrana javnog okupljanja i zabrana rada škola. Na kraju vijesti slijede informacije o vremenu. Danas poslije podne na sjeveru raslojavanje oblaka i pokoji sunčani interval, a na istoku i jugu i dalje sa slabim povremenim padavinama. Vjetar slab do umjeren istočni i sjeveroistočni, u Hercegovini krajem dana pojačan. Najviša dnevna temperatura vazduha od 9 do 14 stepeni, na sjeveru i sjeveroistoku i stepen 2 viša, u planinama od 3 stepena Celzijusa. Sutra ujutro od centralnog pojasa na istok i jug oblačno, a na zapadu i sjeveru uz malu oblačnost, gdje će biti sunčano i svježije. U višim predjelima moguć slab mraz. Tokom dana sunčano uz malu oblačnost u sjevernoj polovini zemlje, a od centralnih predjela na istok oblačno i suvo. Krajem dana postepeno raslojavanje oblačnosti, jedino na jugu ostaje oblačno, ali suvo vrijeme. Dnevna temperatura u blagom porastu, vjetar slab do umjeren istočni i sjeveroistočni, na momente pojačan, krajem dana u slabljenju. Minimalna temperatura vazduha od 3 do 8 stepeni, na planinama na zapadu od 1 stepen. Najviša dnevna temperatura vazduha od 12 do 17 stepeni, na sjeveru i do 2 stepena viša, u planinama od 6 stepeni Celzijusa. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve u vijestima danas. Izvještaje sa aktualnih dešavanja donosimo i sutra u istom terminu. Lijep pozdrav!